Najveća nuklearna elektrana u Evropi se gasi kako bi se izbeglo curenje nuklearnih i radioaktivnih materijala. Dva bloka Zaporoške nuklearne elektrane prebacuju se iz režima vrućeg gašenja u režim hladnog gašenja zbog prestanka spoljnjeg napajanja. Nakon što je isključeno eksterno napajanje, dva reaktora koja su bila u režimu toplog isključivanja prebacuju se na režim hladnog isključivanja. Četiri druga reaktora su već u režimu hladnog isključivanja, navodi se u saopštenju Međunarodne agencije za atomsku energiju. Međunarodna agencija je navela da je nuklearna elektrana ponovo izgubila pristup ekstremnom snabdevanju električnom energijom zbog noćnog granatiranja i do sada dobija rezervno napajanje od dizel generatora za hitne slučajeve. Zaporoška nuklearna elektrana nalazi se na levoj obali Dnjepra u blizini grada Energodara. Ovo je najveća nuklearna elektrana u Evropi i od marta je pod ruskom kontrolom. Ministarstvo spoljnih poslova Rusije je istaklo da je ovaj korak opravdan kako bi se izbeglo curenje nuklearnih i radioaktivnih materijala.